Još mesec i po dana ostalo je do početka Evropskog dvoranskog atletskog prvenstva u Beogradu, najznačajnijeg sportskog događaja u Srbiji ove godine. Evo do koje faze su stigli radovi u Beogradskoj areni, koja će od 3. do 5. marta ugostiti najbolje evropske atletičare. Pre samo godinu dana u Beogradskoj areni postavljena su dva bazena za evropsko prvenstvo u vaterpolu, a odmah potom i specijalna podloga za evropsko prvenstvo u futsalu. Međutim, konstrukcija atletske staze podignuta na 3,5 metra visine predstavlja najveći izazov do sada. Nikad u areni nisu bili ovoliki obim radova. Ja mislim da je prvi put čak obe tribine da su istovremeno izvođene i ovo je otprilike do sada najveće. 6 staza. I na sredini imamo sprint stazu. Površina oplate je 4900 kvadrata. Sama staza je 3800. Očekujemo još jednu lepu promociju i sporta u Beogradu i Beograda i Srbije. Preko 700 takmičara iz 48 zemalja će učestvovati na ovoj manifestaciji. Hiljade turista, hiljade gostiju Beograda. I kažem još jedna prilika da pokažemo da i organizaciju i tehnički možemo da odgovorimo izazovima sa kojima se inače i nosimo za ovu organizaciju. 25. februara u areni će se kao generalna proba održati i Balkanski šampionat u atletici. Prestonicu će posetiti veliki broj navijača i turista. Ulaznice se odlično prodaju. Prodato je 4500 paketa, od toga 3500 su kupili stranci. Kako stvari stoje, više od pola arene će biti oni. Da vam ne pričamo o benefitima za grad, za privredu, svi oni će biti gosti Beograda. Atletičari će se nadmetati u 26 disciplina. Ne samo moramo budemo dobri domaćini, već moramo da napravimo i najbolji rezultat kako naši navijači, cela Srbija očekuje od naših atletičara ovde u Beogradu. I Radio Televizija Srbije će postaviti nove standarde. Naša kuća će proizvoditi najkvalitetniji signal sa čak 6 HD master režija i 40 kamera za sve zemlje koje budu prenosile Evropsko dvoransko prvenstvo u atletici.